Od 24. do 28. avgusta u našem gradu će se održati drugi po redu Trebinje Jazz Festival na kome će učestovati pet bendova iz pet država na pet lokacija u gradu. Iz Kulturnog centra Trebinje istakli su da je prošle godine bila velika posjećenost, da je reakcija publike bila odlična, te da im je to dalo podstrek da ove godine podignu festival na viši nivo. Sad za drugi Trebinje Jazz Festival mi smo opet gledali na neki način da se igramo, da nam bude sve to jedna vrsta izazova i neka vrsta igre, pa smo na pet lokacija postavili pet muzičara iz pet različitih država. Nije on imao lak zadatak za ovaj kulturni centar i prvi jazz festival nama bio iskorak. Mi prosto nismo u nekoj vrsti organizacijskog posla da se bavimo sa tim, ali smo onako izgurali to dobro. Sad smo gledali za drugi jazz festival ponovo sebi da postavljamo neke nove granice, pa smo selektovali pet muzičara potpuno drugačijeg senzibiliteta, jedni između drugih skoro pa da nemaju veze nikakve, pa čak ni geografske, a da ne pričamo izrazu. Svi koncerti počinju u 21 čas, dakle evo prvi koncert je u undergroundu sa Olegom Kirejevim, drugi koncert je u Starom gradu sa Kraljem Čačka, treći koncert sa Bass Vikingom u Hedoni i četvrti koncert Tamara Brovac, Matija Dedić i ekipa pod Platanima i peti koncert Vlatko Stefanovski na Crkvi.